Pirotski karatist Uroš Mijalković poražen je u prvom kolu turnira karate premijer ligi u Parizu od reprezentativca Azerbejdžana Panah Abdulajeva minimalnim rezultatom 1-0. Bila je to izuzetno izjednačena borba u kojoj je odlučio jedan detalj u finišu meča. Naredni turnir premijer ligi u Dubaju od 14. do 16. februara. U 15. kolu druge muške lige košarkaški klub Pirot u Čačku poražen od Železničara sa 76-66. Najefikasniji u našem timu bio je Filipović sa 24 poena. Borko Đorđević imao 10 skokova, Mukanović 12 asistencija. Sve to nije bilo dovoljno za pobedu. Domaći tim je u finišu susreta stigao do važne pobede u borbi za opstanak. U narednom kolu košarkaški klub Pirot očekuje u subotu Beogradski Radnički. U 11. kolu Triglav kadetske lige Srbije košarkašice Gimnazijalac Tigra poražene su u Paraćinu od istoimene ekipe sa 60-46. Najefikasniji u našem timu bila je Vera Đorđević sa 14 poena. U narednom kolu naše košarkašice dočekuju u Pirotu lidera prvenstva Beogradsku Crvenu zvezdu. U Smederevu je minulog vikenda održano prvenstvo Centralne Srbije u streljaštvu u disciplini standardna vazdušna puška A program. U konkurenciji juniora Svetomir Jončić iz streljačke družine Lukanjac osvojio je zlatnu medalju. Kod seniora Đorđe Rančić je osvojio bronzanu medalju, dok je kod seniorki Tiha Todorović zauzela četvrto mesto. Fudbalski klub Tanas Korajić juče počeo pripreme za nastavak prvenstva zone Istok. Prozivku igrača obavio je trener Bojan Panajotović. Tanas Korajić će biti jači za petoricu bivših igrača Jedinstva, Pešića, braću Luku i Lazara Filipovića, Krstića i Pejčića. Jedinstvo pripreme za nastavak sezone počinje sutra. Novi trener Nikola Jocić prozivku igrača zakazuje za 14 sati.